gledalci, želimo vam dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje sportske emisije Play Game Prima mreže. Pozivamo vas da i večeras ostanete sa nama jer smo pripremili bogat sportski sadržaj, a ovo 15. izdanje počinjemo rukometom i to s razlogom. Rukometaši Bora Cemtela treću godinu zaredom su prvaci Bosne i Hercegovine. Banja Lučani su do nove krune stigli pošto su u finalnoj seriji bili bolji od izviđača protiv kojeg su slavili sa 3-0 u pobjedama. U nedavno odigranom prvom meču u Boriku pobjedili su sa 33-26, potom u Ljubuškom sa 27-25 i minule subote u Banja Luci su slavili sa 34-30. Sledi izvještaj sa posljednjeg duela koji je odigran u dvorani u kampusu. Više nego zasluženo su banjaločki rekometaši i treću godinu za redom najbolji u Bosni i Hercegovini. To su dokazali u tri okršaja sa uvijek neugodnim rivalom iz Ljuboškog, kojem nisu dozvolili da u barem do jednog triumfa. Uzbuđenja u njihovim duelima bila su prisutna u sva tri susreta, a u ovom trećem borac je u finišu vodio sa 29-25 da bi potom dozvolio izviđaču da dođe do poravnanja rezultata 29-29. Nakon toga domaći su napravili seriju od 5-1 i na taj način došli su do šampionskog slavlja. Jedan od junaka bio je sjajni godman Stanko Abadžić koji je pomalo skromno rekao kako je zasluga cijele ekipe što se došlo do nove krune. Mislim da da je cela ekipa, cela ekipa je tu zaslužna, uvek neko mora da iskoči, ovaj put sam to bio ja, sledeći put na kupu će biti neko drugi, nadam se kad ga osvojimo, tako da sve to zasluga, zasluga i mene i odbrane i trenera i svih, svih ljudi u klubu. Potom je naglasio kako su i pored teške novčane situacije u klubu uspjeli doći do šampionskog naslova. Mislim da samo mi igrači, stručni štab, uprava. Mislim da niko sa strane ne zna, ne zna na koji smo način osvojili ovu titulu. Treniramo, imamo dobre uslove za trening i sve s druge strane financijski uslovi nisu sjajni, ali ipak možda je zato ova titula slatka toliko, pošto i svih nedaća smo uspeli da je osvojimo. Naravno, ostao je kup još, nadamo se da ćemo igrati u Banja Luci i da ćemo i taj trofej osvojiti. Treći meč sa protivnikom iz Ljubuškog obilježio je i odlični Mirko Mikić sa 11 postignutih pogodaka. Na početku imam da ovaj, čestitam svojim saigračima. Ovo nam je treći put za redom, nadam se da ćemo i kup uspjeti od brand, ovaj Prelijep je ošćaj. Zahvalio bi se difu što nam je stupio u dvoranu. Čestitao bi me momcima iz Ljubuškog, jer je ovaj, zaista jedna perspektivna dobra ekipa koja ako bude na okupu par godina mogu nas ozbiljno ugroziti u nekim narodinima sezonom. Uzanica Banja Lučana naglasio je kako su sva tri okršaja sa Ljubuškim bila teška i neizvjesna. Nije, nije u suštini bila laka ni, ni jedna od ove tri utakmice. U stvari smo sve lomili negdje nekim mini serijama od 50 minuta gdje smo pravili neki po 4-5-0 razlike i tu smo ovaj, lomili utakmice. Svi nešto spominju neko iskustvo da mi zbog toga dobijamo. Međutim, po meni, ovo jedno, ekipa borca, jedna od sadašnja, jedna od najboljih Ova, ekipa koja je igrala Premier Ligu. A ja, vjerujte, ne znam što priča, igram 12-13 godina već Premier Ligu. Tako da ova, ima tu i dosta i kvaliteta i znanja, ali ovo je naravno iskustvo. Tako da kažem, nije bilo, nije bilo lako ni jedna utakca. Banja Lučanima je još preostao nastup u kupu BiH u kojem će nastaviti da odbrane pobjednički trofej kojeg su također osvajali u posljednje dvije godine. finale se igra 30. maja, a protivnik borca bit će ponovo izviđač, dok će u drugom susretu igrati Čelik i Goražde. Sutra će biti poznat grad domaćin završnog turnira, a to će najvjerovatnije biti Banja Luka. Posle rukometa emisiju nastavljamo kuglanjem. Na nedavno održanom svjetskom prvenstvu u Njemačkoj, kadet Banja Lučkog borca Luka Dakić, nastupajući za selekciju Bosne i Hercegovine, osvojio je bronzanu medalju, što je svakako odličan rezultat ovog mladog sportiste. Tim povodom on je naš večerašnji gost kojem na početku želimo dobroveće i iskreno čestitamo na ovom uspjehu. Dobroveče i hvala. Kako je to biti treći na svijetu i da li se uopšte očekivao ovu bronzu? Ovu bronzu, tj. ovu medalju, niko u reprezentaciji Bosne i Hercegovine nije toliko iščekivao, pošto su svi kadjati iz ostalih reprezentacija bili mnogo spremniji i bili su na mnogo više priprema prije ovog svjetskog prvenstva od naše reprezentacije. Znamo da je na šampionatu učestvovalo 13 reprezentacija. Koliko je u takvoj konkurenciji bilo teško doći do medalji? Tako je učestvovala 13 reprezentacija i iz svake reprezentacije se može izdvojiti po 2-3 vrhunska igrača koji nastupaju svak, svake godine za svoju, za svoju državu. Mi smo otišli sa četiri kadeta i jednom kadetkinjem na ovo prvenstvo i takmičenje smo počeli ekipnim plasmanom koje zauzeli smo osmo mjesto što je veliki uspjeh i za sebe smo ostavili aktualne prvake Srbiju i nekadašnje prvake Mađarsku i Rumuniju. Nakon toga sve više smo se približavali medalji u svim disciplinama. E, za tri čunja smo izgubili med, e, medalju u tandemu, tako znam, to je disciplina. I nakon toga došla je moja bronza na redu u disciplini sprint. Pobje, e, u prvom krugu dočekao me Rumun. Njega sam savladao sa 2-0. Nakon toga savladao, e, hr, e, došao je Hrvat Leo Herceg. Sa njim sam igrao neizvjesnu borbu, prvu stazu sam izgubio, ali sam drugu, na drugu izjednačio rezultat i u doigra, doigravanju sam ga pobjedio za tri čunja. Nakon toga oslijedila je pauza od jednu sat, sat i povremena i opet me na stazi dočekao Hrvat, Borna, kojeg sam isto sa Lakoćom savladao 2-0. I tu sam već počeo gubiti snagu i energiju zbog nedostatka priprema i spremnosti i za... Tu sam već imao me, okačenu medalju oko vrata. E, na četvrtoj na četvrtoj stazi dočekao me Čeh kojeg sam uzeo prvu stazu. E, nakon druge on je izjednačio i do u doigravanju uzeo me za tri čunje tako sam izgubio finale. Biće bolje sljedeći put. A, koliko će ovaj podvijek tebi značiti u nastavku karijere? Naravno, ovo je veliki podstrik za moje sljedeće i buduće rezultate. Borac je višestruki šampion Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, ali u posljednje vreme izostale su titule. Možemo li u dogledno vrijeme očekivati nove, nove uspjehe na klubskom nivou? Tako je, mi smo više struki prvaci Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, ali zbog nedostatka jačih snaga igrača. U posljednje vrijeme nalazimo se na samoj sredini tabele Bosne i Hercegovine. U budućnosti očekujemo prinovu nekih igrača za sljedeću sezonu, ali mi ćemo se najviše usredotočiti na mlađe kategorije i tako pokušati ostvariti neki bolje rezultate. Bio je to naš gost Luka Dakić kojem se zahvaljujemo na učešću u emisiji i želimo mu dosta dobrih rezultata u vremenu koje dolazi. Sada su na redu futbalske aktuelnosti u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj. Minule subote odigrani su mečevi 28. kola Premier lige i možemo reći da još ništa nije gotovo kada je u pitanju titula kao i ko će pored zvijezde iz gradačca biti drugi putnik u niži stepen takmičenja. Pregled rezultata i trenutni plasman na tabeli, a vidjet ćete kako je borac došao do triumfa u meču sa timom iz gradačca. Borac i Zvijezda 1-0, Mladost Vitez 1-0, Olimpijek Slavija 1-0, Travnik Radnik također 1-0, Sarajevo Željezničar 0-0, Drina Široki Brijeg 1-1, Čelik Zrinski 0-0 i Valeš Sloboda 0-1. Sarajevo je prvo sa 60 bodova, slijedi Željezničar sa 59, Zrinski 55, Široki breg 54, peti Olimpik šesti boraci imaju po 46 bodova. Donji dio tabele, predposljednja je Mladost iz Velike Obarske sa 25, a Zvijezda je posljedna sa 21 bodom. Futboleri borca pobjedili su zvijezdu iz gradačca sa minimalnih, ali i potpuno zasluženih 1-0. Na ovaj način Banja su se iskupili za poraz kojeg su doživjeli u minuloj rundi na gostovanju Tuzli od zahutali slobode su grači slavili sa 2-0. Najbolju priliku u prvom polovremenu domaću su imali u 26. minutu. Stokić je sa lijeve strane sjajno proigrao Ilića, ovaj je uputio udarac, lopta je pogodila desnu stativu i na kraju je završila u naruču gomana tima iz Na samom istoku prvog dijela igrije mogla je i zvijezda do pogotka, ali je udarac se Fačića ispod same prečke uspio da izbaci čuvar mreže Banjuča na Ružić. Odlučujući trenutak na gradskom stadionu dogodio se u 62. minutu. Akciju je počeo Stokić. Subić je ušao u kazani prostor, uputio centaršut, a lopta je pogodila u ruku Čovića. I arbitar Spahalić je pokazao na penal i drugi žuti karton futboleru Zvijezde, koji je morao u slačionicu. Siguran realizator najsrođije kazne bio je Stokić, koji je loptu poslao u jednu, a Govmana Brkića u drugu stranu. Mogli su domaći do kraja postići još jedan pogodak i to u 74. minutu kada je Predragović sa svoje polovine terena idealno upostio Koljića koji je bio sam, ali je njegov pokušaj završio pored desne stative. Do kraja sezone u premier Ligi Bosne i Hercegovine futboliri borca odigraće još dva meča. Prvi je na rasporedu naredne subote 23. maja kada će na gradskom stadionu ugostiti davljenika, drinu izvornika, a u posljednjoj rundi gostovaće u Mostaru na stadionu u Vrapčićima kod ekipe Veleža. Ponovo smo u studiju i sada je sa nama i Denis Malešević, trener futbalera Bleska. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Sarajevo i Željezničar su u derbiju igrali bez pogotka i nastavljaju mrtvu trku za titulu. Pa jasno, Sarajevski derbi odigran pred dosta gledalaca, mogao odlučiti o prvaku premijer lige, međutim, podjelom bodova na košu mogu biti zadovoljna jedna i druga ekipa, ali ostaje, ostaje još 180 minuta i Sigurno da će jedna i druga ekipa tražiti svoju šansu da bude prvaka. Borac je dobio zvijezdu i na najbolji način potvrdio da nikom neće pustiti bodove, baš kao što je to bio slučaj nedavno protiv Viteza. Pa jeste, Borac je nekocka sa svojim renomeom i ugledom. Mislim da oni odrađuju onako kako treba, nikom ne prepuštaju bodove, igraju sigurno i sasvim zasluženo su pobjedili oba dve utekce. Mladost iz Velike Obarske dobila vitez golom u 90. minutu i ostalo u igri za očuvanje e, statusa. Pa jeste, mladost je u posljednjoj minuti, posljednjoj minuti došla do tri boda koja će puno značiti i mislim da ako ostanu neporaženi, neporaženi na stadionu Tušanju u Tuzli, mislim da imaju realne šanse da ostanu u Premier Ligi. Zanimljiva borba vodit će se za opstanak. Vitez je možda u najtežem položaju jer dočekuje Sarajevo i na kraju gostuje Travniku. Pojavstvo Sarajevo ako misli da bude prvak mislim da mora uzeti sve tri boda u, u Vitezu što naravno Vitezu najde u prelog i mislim da ako Vitez izgubi tu utakcu sigurno su dogodne članovi Prve lige federacije. Hvala vam za sada, ostaćete i dalje sa nama jer slijede dešavanje u prvoj ligi Srpske gdje u derbiju 23. kola Rudar Predor dobio Leotar i preuzeo vrh tabeli. Evo svih rezultata, a vidjet ćete izvještaj sa meča Krupa Sloboda iz Mrkonjić grada. Rudar Predor Leotar 1-0, Krupa Sloboda iz Mrkonjić grada 2-4, Proletir Kozara 2-0. Mladost Sutjeska 0-1, Drina Hidroelektrane Napredak Podrinje Vlasenica 1-1 i tekstilac Sloboda iz Novograda 1-1. Rudar Prijedor je preuzeo vrh tabele, ima 46 bodova, Leotar je sada drugi, ima bode manje, Krupa treća 39, četvrta Kozara, peta Sucijska po 37 bodova. Donji dio tabele, 12. Proleter 25 bodova, 13. Mladost 24 i napredak je na 14. poziciji sa 17 osvojenih bodova. Futbaleri Krupe poraženi su na svom terenu od rivala iz Vrkonić grada sa 4-2, ali su i pored toga zadržali treće mjesto na prvoligaškoj tabeli, dok su gosti stekli veće šanse za obstanak u društvu najboljih. Poslije tri propuštene šanse Sloboda je povela u 30. minutu. Kapitir Miletić je u kazanom prostoru rivala pronašao gvjeru koju im nije bilo teško da matira Vasića. Gosti su do drugog pogotka došli u 50. minutu. Slobodan udarac sa desne strane izveo je Topić, glavom je šutirao Savić, ispred gol linije reagovao je Suden, a lopta je pogodila u glavu Dimitrijevića i završila u mreži. Domaći su smanjili u 77. minutu. Skopljak je sa lijeve strane izveo korner. Najviše u skoku bio je Vidović koji je loptu poslao u lijeve ugao za 1-2 tri pogotka pala su u samom finišu utakmice. Mrkonjičani su u 87. minutu izveli dobru akciju. Mladošić je sa leve strane uputio centaršut. Na drugoj stativi bio je Dimitrijević koji je glavom pogodio za 1-3. Dva minuta kasnije opet je Mladošić bio ulozi asistenta, a sada je Šakić pogodio cilj za 1-4. Igrao se 90. minut kada je Skopljak sa leve strane centrirao. Savić je pomalo i slučajno poslao loptu do Stijepića koji pogađa za konačnih Krupa Sloboda 2-4. Trener tima iz Mrkonjić grada Vule Trivunović smatra da je sada opstanak u eliti mnogo realniji i da do njega mogu doći već u narednoj rundi kada će na svom trenu ugostiti tekstilac iz Dervente. Čemo pokušati u prvu utavnju sve će subotu riješiti opstanak pobjedom. Mislim da otvaramo 99% vrate sebe opstanka. Da ne čekamo to zadnje kolo, znate kako može biti ovdje, kako je proljeć. Pokušat ćemo raditi da dobijemo utavnicu i nadat se naravno da će neko od kandidata naših konkurenata kiksat, tako da već posle sljedećeg kola možemo uređati da smo i sljedeće godine klub iz Prve Lige Republike Srpske. O timu iz klupi na Vrbasu imao je riječ i za koji smatra da u narednoj sezoni mogu ostvariti i više. Najorganizovaniji klub definitivno u Republike Srpske jedna jako kvalitetna ekipa i vođena i sve i mislim da su oni uz Leotar i uz Rudar bez konkurencije što se tiče kvalitete igračkog, tako da želim im saj uspjeh i sreću sljedeće sezone i da izbore Futbaleri u Premier Ligu. iz Vrbasu u narednom prvenstvenom kolu igraju u Trebinju protiv Leotara. Sa našim gostom Denisom Aleševićem prokomentarisat ćemo neke od prvoligaških mečeva. Koliko je Rudar bliži premijer ligi poslije triumfa nad Leotarom? Pa dobro, ja ne bi dao prednost ni Rudaru ni Leotaru. Mislim da ima još dva kola do kraja. Sigurno da je Rudar s ovom pobjedom u blagoj prednosti u odnosu na Leotar, međutim sigurno je da je jedna i druga ekipa imaju računicu. Rudar do duše ima prednost od jednog boda i to mu daje blagu prednost. Međutim, ne bi sigurno mogao reći da je jedna ili druga ekipa prvaka. E, Sutjeska i Svoče je u gostima mladosti i sada su gačani u teškoj situaciji. Pa jeste, mladost iz Gacka je dovela sam sebe u jako nezavidnom položaju. Mislim da su s ovim porazom da će s ovim porazom jako teško sačuvati prvoligaški status. Uteska je ekipa koja je jako dobra ekipa, čvrsto igraju, nemaju pritisak i na svaku utakcu idu na pobjedu. To su dokazali u Gackom gdje su na vrućem terenu uzeli tri bode. A, da li je za vas iznenađenje pobjeda Slobode iz Mrkonjićgrada u Krupi na Vrbasu? Pa dobro, možda i nije iznenađenje, ali visoka pobjeda izražena sa četiri pogotka u mreži Krupe, sigurno da jeste. Mislim da je Sloboda jedna jedna jako dobra ekipa. Imali su pritisak, s ovom pobjedom sigurno ostaje u prvoj ligi, dok je Krupa sigurno okrenuta finalu Kupa Republike Srpske i da im ova utakca nije bila od velikog značaja. U sljedećem kolu Rudar gostuje u Foči, Leotar dočekuje Krupu. Vaše očekivanja? Rudar gostuje u Foči sigurno da će ići na tri boda. Foča je, kao što sam rekao, jako dobra ekipa i bit će jako teško rudaru. A ako misle da osvoje prvo mjesto, morat će donijeti tri boda sa strane. Što se tiče ekipe Leotara, igra kući sa... Dočekuje Krup. Dočekuje Krup, mislim da je to siguran, što bi rekli, tri boda za ekipu iz Trebinja i da će se ta šampionska titula sigurno odlučiti u zadnjem kolu. Hvala vam na ovoj istrpnoj analizi. Hvala vam. emisiju nastavljamo košarkom. Odigrane su prve utakmice play za prvaka Bosne i Hercegovine i prema očekivanju nije bilo iznenađenja. Kada su u pitanju dame, one su odigrale posljednje kolo u regularnom dijelu takmičenja Lige 6. Evo i svih rezultata. Igo Kea Sloboda 113.75 i Široki Spars 76.75. Sutra uveče na programu su druge utakmice. Liga šeste za Košarkašice, posljednje kolo, rudar jedinstvo 73-77, Čelik Orlovi 81-54, playoff Brčanka 79-45, Čelik prvi, playoff drugi po 19 bodova, jedinstvo treće sa 15, četvrto Orlovi peti rudar sa 13 i šesta Brčanka 11 bodova. Odigrana je prva finalna utakmica za prvaka Republike Srpske u Bijeljini između radnika i rogatice. Poslije velike borbe domaći tim je slavio sa 77-70. Slijedi izvještaj sa ovog susreta košarkaši Bijeljinskog radnika, krupnim koracima Grabeka, premijer Ligi Bosne i Hercegovine. Finalna serija protiv kvalitetne ekipe Rogatice započela je utakmicom u Bijeljini, koju su košarkaši radnika dobili i tako obezbijedili sebi prednost pred revanš u Rogatici. Vodili su domaći velikom većinom meča, osim u jednom periodu u prvoj četvrtini, koja je završena vojstvom gostiju 24-22. Nakon nešto slabijeg početka Radnika u pomenutom dijelu igre uslijedila je druga dionica u kojoj bijeljinski košarkaši Rogatici dozvoljavaju samo 6 pojena, te se na odmor odlazi s prednošću Radnika 39-31, najviše zahvaljujući odličnom Živanoviću koji je u prvom poluvremenu postigao čak 19 pojena. Na početku drugog dijela igre gosti prave dobru seriju i prelaze u vođstvo, ali nakon konsolidacije u igri Radnik ponovo vraća prednost koja je do kraja meča varirala između 5 i 10 pojena za domaće. U jednom trenutku oni su vodili sa 13 razlike, a konačan rezultat glasio je 77-70 za Radnik. Treba naglasiti da su obje ekipe bile izuzetno dobro šuterski raspoložene. Radnik je ubacio 10 trojki i tri više od gostiju, što je uz dominaciju po pitanju fizičke pripremljenosti sigurno odlučilo ovaj meč. Ovo je tek prvi korak. Čestito bi mojim momcima na, na zasluženoj pobjedi i ekipi Rogacije na ofiri korektnoj borbi. Što se tiče dalje, nas očekuje već za vikend druga utakmica, ovu zaboravljamo. Serija je takva da, da nemamo kad puno da slavimo, jer može da se obije o glavu. Tako da nastavljamo još jače i naravno urogati ćemo i će odmah da riješimo sve. Mi nemamo tu baš sreću da imamo svih 12 igrača na svakom treningu i to nas je malo koštalo. Mada što se tiče individualnog kvaliteta, ova ekipa ovaj radnika nije baš toliko bolja od nas, ali mnogo dobro trenirana, mnogo dobro vođenja i to je ovaj, presudno. Meni je drago što je ova ekipa inače u finale došla, pošto je ovaj, jedna od ozbiljnijih ekipa u Ligi, to se vidi ovaj, na, na, na svakom koraku. Najzaslužniji za trijumf radnika bio je Živanović sa 22 postignuta pojena, od čega 19 u prvom poluvremenu. Kokoruš je ubacio 19, a Kecman i Krajišnik su dali značajan doprinos sa 11, odnosno 10 pojena kod gostiju je najefikasniji bio Mrkajić koji je postigao 22 pojene. Revanš meč igra se u Rogatici, a radnik i u ovoj seriji ima prednost domaćeg terena, što znači da bi se eventualna treća utakmica ponovo odigrala u Bijeljini. Kuglaški klub Rudar iz Predora nedavno je bilježio vredan ljubilej. Pet decenija uspješnog postojanja. Tim povodom Predoračani su u Banje Lucije organizovali turnir na kojem su još učestvovali borac iz Kozarske Dubice i mineralist Teslića. Iako je rezultat bio u drugom planu, treba isteći, isteći kako su prvo mjesto osvojili takmičari iz Teslića. Sada slijedi priča o kuglašima iz Predora. Privatizacijom hotela Predor koji se desio 2005. godine došlo je do rušenja kuglani i od tog trenutka kuglaši rudara su ostali bez osnovnih uslova za rad. Međutim, ni to nije uticalo do doće do gašenja ovog uspješnog sportskog kolektiva koji postoji punih pet decenija. A dolaskom predsjednika Bojana Hrgara sve je krenulo uzlaznom putanjom. Ekipa je nastavila takmičenje u prvoj ligi Republike Srpske i ne smeta im što mečeve kao domaćini igraju u gradu na Vrbasu. U suštini Banja Luku doživljavamo faktički kao svoj grad proteklu cijelu godinu sezonu. Kuglašku mi smo odigrali ovdje i treninge i uh, utakmice prvenstvene. Sticajmo okolnosti, Prijedor je 2005. godine ostao bez svoje kuglane, šestostazne koja je tad bila u tom vremenu stvarno reprezentativan objekat. Samim tim klub je morao da se dođe u nekakav status mirovanja, nismo htjeli da ga gasimo, jer smo uvijek nadali se da će doći kad tad vrijeme da se klub ponovo oživi. Kuglaški sport bio je najrazvijeniji kod ljubijskih rudara, a posebno se počeo razvijati 1965. godine kada je bila izgrađena kuglana u Ljubiji. Godine 1984. u rad je puštena automatska kuglana koja je bila namjenjena i za međunarodna takmičenja. Naredne 2016. godine u sklopu nove dorane u naselju Urije svi ljubitelji ovog sporta dobit će novu kuglanu koja će biti najbolji poklon za ovaj sportski kolektiv koji i ove godine obilježava 50. rođendan. Došlo je to vrijeme u Prijeduru se gradi nova kuglana u sklopu sportske dvorane u Prijeduru i očekujemo naša nadanja za iduće godine ovaj, mi zaigramo na svojoj kuglani. 5 decenija je veliki jubilej, bez obzira o čemu se radi i o kojem sportu. Znači mi smo ponosni na to i ponosni smo što imamo dovoljan broj takvih entuzijasta da, da, da se na ovaj način ovo sve pokrene. Prije nego što je srušena kuglana u Prijedoru, u klubu su imali zastupljene sve selekcije, što je potvrdio naš sakovornik. Mi imamo, da kažem, i, i prije ovaj, nego što će biti srušena kuglana, mi smo imali sve kategorije, od pionirskih do veteranskih. Znači sve kategorije su bile zastupljene. I sada postoji u Prijedoru veliki interes i ženski, ženskog dijela populacije, i mlađih kategorija, i školskog uzda, uzrasta, ali jednostavno sad trenutno nismo u prilici s obzirom na, na, na ta putovanja, naš dolazak i odlazak je 100 km i financije su ograničene naravno, ali u svakom slučaju imamo potencijal u Prijedoru sigurno i, i vjerujem kad bude kuglana završena da će to biti jedan veliki bum, da kažemo u našem gradu. Agilni predsjednik Kuglaškog kluba iz Prijedora naglasio je kako će prioritet u radu i u narednom periodu biti rad sa mladima. Naši planovi će se prvenstveno ovaj, svoditi na to da rad, na rad sa mlađim kategorijama, ono što je u stvari naša i statutarna obaveza. I sigurno da ćemo to u, u dogovoru sa sa srednjim školama, kroz nekakvog oblik fizičkog vaspitanja, da se održava tu Tako smo radili prije, zašto ne bi sada. I kroz to se sve iskristališa i dobijemo sve kategorije. Znači, to će biti prioritet. Jedno je sigurno, a to je da brojni ljubitelji kuglanja u Prijedoru sa nestrpljenjem iščekuju dan kada će poslije dužnog perioda dobiti kuglanu. Turistička agencija Unis Turs iz Banja Luke i futbalski klub Crvena zvezda iz Beograda i ove godine organizovaće kamp za mlade futbalere koji će se održati od 12. do 19. jula na Jahorini. Sjedmu godinu zaredom sportski prijatelji iz turističke agencije Unis Turs i Crvena zvezde iz Beograda organizuju kamp za najmlađi uzrast. Program rada zasnovan je na najsavremenim metodama i prilagođeni su zahtjevima i standardima nekadašnjeg klubskog provaka Evrope i svijeta iz Ljutice Bogdana. Do sada je gotovo 800 dječaka prošlo ovaj kamp koji su posjećivali dječaci iz Austrije, Švajcarske, Francuske i drugih zemalja, a ovog puta pojavit će se klinci iz Kanade, Amerike i Australije. U svakom slučaju, organizatori ističu kako je ovo dobra stvar i da će oni najtalentovani završiti u zvezdi. To je jedna ideja koja treba da, da živi. To je jedna uh, dobra komunikacija, dobro druženje gdje deca uh, prihvataju nova znanja kroz trenažni proces, a naravno, i prihvataju i pokazuju veliku ljubav prema futbolskom klubu Crvena zvezda. Crvena zvezda prati te dječake, njihov put i razlijev. Ne mogu svi odmah pričati o Crvenu zvezdu. Tako da imamo dječaka, evo ovdje imamo Babića i Pomostem i Bubića, koji su bili na kampu, isto na probne utakne Crvene zvezde i povremeno i Crvena zvezda zove na svoje turnire. Četvrta zvezdina zvezda Vladimir Petrović Pižon rekao je da današnji klinci imaju bolje uslove za rad nego što je to bio slučaj u njegovom vremenu. Ali nismo imali organizovano, organizovani rad. Sad imate sa, mladom, sa malom decom, odmah se organizuje vođenje lopte, šuti, dodavanje, šutiranje. Mislim, razumete, tada ti si sam učio na ulici šta ti Bog dao i šta si vidio, koliko si umeo, da, umeo da, da vidiš od drugih da bi ti naučio. Ovde sad trener može sve da ti kaže. Ognjen Koroman je svoje vremeno nosio crveno-beli dres, bio reprezentativa Srbije, imao uspješnu inostranu karijeru, a danas je trener u omladinskoj školi Crvene zvezde. Rođeni Paljanin ističe kako je srećan što je dio ove priče. Stručnost trenera u današnjem futbalu je jako bitno i mislim da da pogotovo u Republici Srpskoj postoji mnogo talentovane dece i Mnogo, mnogo dece koje, koje vole Crvenu zvezdu i koja će da se odazove u tom pozivu. Biće mi velika čast i zadovoljstvo da dođem na Jahorinu i da, da budem e, deo ove priče. U Olimpijskom centru Jahorina istakli su kako će potpuno spremno dočekati prijestojići kamp i smatraju kako je ovo odličan proizvod sportskog turizma na planini. Jahorin i Olimpijskom centru ovo stvarno mnogo znači jer uh, turizam zimski nije ono od čega Jahorina može da funkcioniše i mi moramo smišljati i razvijati sve druge vidove turizma. Sportski turizam svakako je jedan od uh, njih i mi se oslanjamo između ostalog i na futbal kao a, jedan od segmenata po pitanju sportskog turizma. Na Jahorini mi smo a, prije deseta godina izgradili jedan futbalski stadion. Želimo da izgradimo još jedan. A, kada će to biti, nadamo se da će se stvoriti uslovi i da ćemo a, u skoroj budućnosti imati uporedo stadion sa vještačkom travom na planini, što bi sigurno stvorilo a, mnogo bolje uslove a, za rade. Na prezentaciji kampa svi su se složili kako je ono već postao brend Olimpijskog centra Jahorina kao i zajedničkih organizatora Futbolskog kluba Crvena zvezda i turističke agencije Unisturs. Kadeti futbolskog kluba Crvena zvezda bili su gosti škole futbala sport Team iz Banja Luke i tom prilikom su odigrali pretajsku utakmicu i najavili nova zajednička druženja. U klubu iz Banja Luke bili su prezadovoljni što su u svoje sredini ugostili dječaki iz glavnog grada Srbije ili bolje rečeno kluba koji ima bogatu i svijetlu tradiciju. Trener sport tima Bogdan Krnojelac istakao je kako ova saradnja može dobro doći i jednima i drugima, te da sa crveno-belim očekuju još bolju saradnju u vremenu koje dolazi. Crvena zvijezda je zainteresovana normalno i omalinski futbalski klub sport tim da napravi jednu ozbiljnu saradnju jer je ovo klub koji je u posljednje vrijeme na prostoru Banja Luke već poprilično se prepoznao kao jedan od lidera u mladinskom futbalu. Ovaj objekat koji vidite iza mojih leđa je jedan od naših infrastrukturnih projekata, a sami rezultati koji postižu naše mlađe selekcije i ova selekcija koja je prošle godine bila prva Republike Srpske, govore o onome što nas tek očekuje. Ognjen Koroman, bivši futbaler Crvene zvezde i reprezentativac Srbije, danas radi kao trener kadeta Crveno-Belih. Zahvalio se domaćinima na gostoprimstvu i pohvalio školu futbala Sport Team, te iskoristio priliku da apeluje da se još više pomogne ovom mladom, ali jako perspektivnom klubu. Što se tiče Team Sporta i direktora Popovića, napravili smo saradnju, Futbolski klub Crvena zvezda i Team Sport napravili su dugoročnu saradnju i nadam se da će iz Banja Luke mnogo talentovanih igrača da završi u Crvenoj zvezdi. E... Ovom prilikom isto apelujem na vladu Republike Srpske i na, da kažem, ministarstvo sporta da, da pomog novom čoveku koji, je, koji mnogo ulaže svog novca, truda i svega u, u sport, u futbal i mislim da je to... Mislim da to Banja Luka kao grad treba da prepozna, da prepozna i da pomogne, pomogne direktoru Popoviću da, da ostvari svoje zamisli i da, i da, da Banja Luka daje da igrače kao što je ranije davala e, srpskom a i evropskom futbolu. Iako ekipa Zvezde nije doputovala u punom sastavu, zadovoljni su prikazanom partijom kao i gostoprimstvom svojih kolega sa druge strane, te iznijeli pohvale na njihov račun. Podigali smo jednu veoma kvalitetnu utakmicu, Ekipa tim sporta je pružila jako dobar otpor, s obzirom da smo mi došli bez šest reprezentivaca, nismo očekivali tako tvrdo otpor. Ali bez obzira sve, na sve i okolnosti koje su danas bile ovdje prisutne, e, toplo vreme i sve, jedna i druga ekipa su odigrali jako dobru i borbenu utakmicu. Danas smo odigrali utakmicu proti sport tim Banja Luke, e, oni su nas fino ugostili, i odlič, mislim da su odlična ekipa i da samo trebaju na tako nastave da rade i se bore. Meč je završen pobjedom gostiju iz Beograda rezultatom 2-1. Ova utakmica nije imala rezultatski značaj jer osnovni cilj ove posjete jeste jačanje međusobne saradnje pomenutih klubova. Nedavno su treneri mlađih selekcija futbolskog kluba Borac zajedno sa klincima koji treniraju u ovom timu uz prisustvo nekolicine roditelja izašli na teren kako bi na simboličan način apelovali na nadležne institucije da shvate težinu situaciju u kojoj se nalazi ovaj sportski kolektiv, odnosno da se konačno kreni sa izgradnjom pomoćnih terena. I pored loših uslova za rad u omladinskom pogonu kluba sa gradskog stadiona trenutno vrijedno trenira blizu 180 dječaka, počeo od onih najmlađih pjetlića pa sve do juniora, kako je istakao Stojan Malbašić, šef omladinske škole Borca, taj broj bio bi kudikamo veći da imaju adekvatne terene čija je gradnja obećana još prošlog ljeta, od čega je jedan trebao da bude sa vještačkom podlogom, od toga za sada nema ništa i radi toga su svi razočarani u ovom klubu. Imali smo ovaj jedan e, moralni zahtjev da izađemo, da pokažemo jedno nezadovoljstvo prema futbolskom klubu Borac, prema ovoj djeci, jer mi što tražimo, mi samo tražimo e, osnovne uslove za naš rad, to jeste teren i jednostavno da omogućimo djeci ovog rada da se mogu okupljati i da im pružamo jedno zadovoljstvo u tim uslovima koji su im potrebni. Lošim uslovima za rad razočarani su i mladi futboleri koji se nadaju da će konačno krenuti sa izgradnjom pomoćnih terena, a i roditelji nisu krenuli nezadovoljstvo smatrajući da je bruka za grad u kakvim uslovima treniraju dječaci. Razlog je nezadovoljstvo u uslovima našeg treniranja jer uglavnom ekipe iz našeg ranga takmičenja imaju mnogo bolje uslove i samim tim smo u, mi u nekom početnom zaostatku u odnosu na njih mislim da Borac kao najveći klub Republike Srpske i kao jedan od najvećih kluba u Bosni mora da se mora imati bolje uslove za svoje mladinske selekcije. Bruka i sramota i za grad i za zajednicu i za sve politi, drugstveno političke strukture. Ja znam da je Borac u problemima, a možda je jedan od segmenta ta i gdje bi se mogli pri ti problemi početi rešavati i pomoći teren futbolskog kluba Borac. Gradonačelnik Banja Luke Slobodan Gavranović izjavio je kako radovi na izgradnji pomoćnih terena nisu počeli samo iz razloga što nisu obezbjeđena kompletna novčana sredstva. Mi dogovaramo da se damo radi taj pomoćni teren, tamo postoji ugovor koji smo zaključili i podrška povlačenja sredstava Sportskog saveza negdje oko 90.000 sredstva mislim, eura. E, taj dio novca treba da pučemo i njega ćemo su namijeli za vještačku travu, a mi sada a, pripremamo dokumentaciju i sredstva, moramo obizvijeti sredstva, pa pazite, mi imamo budžet takav kakav imamo, a imate obavezu da pratite tekući priliv i u skladu sa tekućim prilivom možete otvorati investicije. Naše želje i program donesemo, ali program nikada se nije realizuo u godini početku godine, niti se realizuje u jednom mjesecu. Program se realizuje u 12 mjeseci i onda kad se obezvide sredstva u operativnom budžetu, bezbire na planirana sredstva, koja imamo i mi možemo angažovati samo ono što imamo definitivno u blagajni, bukvalno da kažem. U klubu Sagrakskog stadiona nadaju se da će i gradske vlasti obezbijediti neophodna novčana sredstva te da će se nakon toga krenuti sa radojima na izgradnji terena koji su i tekako potrebni ne samo sadašnjim već i budućim generacijama borca. Od sutra pa sve do 24. maja u glavnom gradu Republike Srpske bit će održano Evropsko prvenstvo u raftingu pod nazivom Banja Luka Vrbas 2015. Ceremonija svečanog otvaranja planirana je za sredu 20. maja sa početkom u 20 časova i to u rafting centru Kanjonu Karanovcu. A najzanimljivija trka bit će održana tri dana kasnije kada je na programu noćna finalna trka u slalomu. Ovom informacijom završavamo još jedno izdanje Playgama. Hvala vam na pažnji i želimo vam laku noć.